podmisli da ovo nije važno pitanje. Važno pitanje za cjelokupno društvo, za specijalno tužilaštvo, za politički, socijalni i svaki drugi život i mir u Crnoj Gori, ta ima drugčije mišljenje od mene. Ne postoji ni jedan predmet koji u radu specijalno tužilaštvu da se na njemu ne radi proaktivno i da je bilo koji u zastoju. Ponavljam ponovo, ne postoji ni jedno lice za koje postoji osnov sumnje, a da se protiv njega ne vodi izviđaj, ne mora znati javnost u tužilaštvu ili znati. Ne postoji ni jedno lice za koje postoji osnovana sumnja, a da se neće donije naredba za sprovođenje istrage. Svaki predmet je u fokusu. Izvinjavam se. Da čujemo evo šta kažu ljudi, vrijeme da otvorimo